Druga posle Daytona katastrofalna greška domaćih političara, pa eto, hoćete opet da kažem probosanskih, je aprilski paket. I ne mogu da shvatim, neki dan gledam Martina Raguža, jedan od ljudi koji je protiv toga glasao. Pa to su Haris Leđić, Martin Raguž i ovi koji su glasali. To su najveći neprijatelji ove države, evo javno govorim. Pa mi bismo bili centralizovanija država od Njemačke po tom. Od Velike Britanije, znate koliko? 22 nadležnosti se prenosile sa entiteta na državu. Dva nova ministarstva, jedan predsjednik države, jedan šef policije na državnom nivou. Ja ne znam, ćemo li kad više to... I pazite, tad je počeo otpor međunarodne zajednice prema državi Bosni i Hercegovini. Ako nećete to, pa šta hoćete?